Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom na marginama otvaranja generalne debate 77. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Koristan razgovor sa Miroslavom Lajčakom na marginama 77. Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i dobra prilika da još jednom istaknemo zalaganje Srbije u cilju očuvanja mira i stabilnosti celog regiona, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbija. Visoki predstavnik za spoljnu i bezbednosnu politiku Evropske unije, Josep Borelj, sastao se sa liderima Zapadnog Balkana. Tema sastanka bila je globalni i regionalni uticaj ruskog, ilegalnog i ničim izazvanog rata protiv Ukrajine. Kako se podsjeća u saopštenju spoljne službe Evropske unije, ovi skupovi se održavaju dva puta godišnje u Briselu i Njujorku i služe kao neformalna prilika za razmenu mišljenja o izazovima u regionu i evropskoj budućnosti regiona. Nezapamćena posećenost na sinoćnjem radnom sastanku Sandžačke demokratske partije. Uz predstavljanje kandidata i plana predizborne kampanje za Bošnjačko nacionalno vijeće, prisutnima se obratio lider i osnivač partije Rasim Ljajić te nosilac liste Husein Memić. Pozvao je nosioce lista za Bošnjačko nacionalno vijeće na suštinski dogovor. Sala kulturnog centra bila je premala da primi sve one koji su željeli da prisustvuju u radnom sastanku Sandžačke demokratske partije koji je održan u povodu predstavljanja dijela kandidata sa liste SDP Husein Memić za Bošnjačko nacionalno vijeće. Prisutnima je predstavljen program kampanje kao i aktivnosti koje će do 13. novembra biti realizovane. Prva se skupu obratila dr. Fatima Krištorec, profesor razredne nastave, koja je za 19 godina ispratila i dočekala više od 500 mališana. Istakla je da je njen jedini motiv za prihvatanje kandidature da svojim znanjem i sposobnostima pomogne u osnaživanju Bošnjaka, da se još jače bore za obrazovanje na maternjem, bosanskom jeziku, da se ljudima koji su dokazani u oblastima kojima se bave radi na jačanju bošnjačkog jedinstva, informisanja, očuvanja i promocije kulture, te stvaranju boljeg ambijenta za život s akcentom na mlade. Remzo Destović prosvjetni je radnik, član je Društva za bosanski jezik odnedavno i njegov sekretar, ali i kandidat na listi SDP-a za Bošnjačko nacionalno vijeće. On je u svom obraćanju naveo da je očuvanje tradicije, kulture, ali prije svega jezika, amanet koji su nam ostavili naši preci. Sa ljudima koji su na ovoj listi, a predvođeni Huseinom Memićem i uz veliku podršku Sandžačke demokratske partije, to možemo i ostvariti. Prisutnima se obratio i nosilac liste, Husein Memić. Nije krio zadovoljstvo zbog velikog interesovanja građana za večerašnji skup, ali nije zaboravio ni koliku odgovornost i obavezu to nosi. Važno je da nakon izbora jedni drugima pružimo ruku, sjednemo i zajedno dogovorimo kako ćemo raditi na realizaciji projekata koji će Bošnjacima ne samo u Sandžaku, nego u cijeloj Srbiji donijeti prosperitet i ostvarivanje svih zakonom zagarantovanih prava. Istakao je Memić te naveo da ga je posebno obradovala činjenica da je u sali vidio veliki broj mladih ljudi. Naš lider Rasim je rekao koliko je zapravo prosek na listi 37,2, to je najmlađa lista, sigurno će biti naša lista. I upravo ta lista govori koliko mi želimo da negde u budućnosti razmišljamo o Bošnjačkom nacionalnom vijeću, ne samo za 4 godine, nego za 5, 10, 15 i 20. I ovo nisu samo mladi ljudi postavljeni tek onako. Pročitat ćete, ja se nadam, uskoro njihove biografije. Svako od njih je nešto radio prije svega ovoga. I cilj nam je da studiozno na jedan izuzetno profesionalan način uđemo u kampanju i da ponudimo neki svoj plan i program koji je pri kraju i svoje biografije, kao što sam rekao, ljude koji su već dokazani. Verujem da je ovo najbolja lista i zato mi je drago što sam predvodnik ovih ljudi i što sam nosio svesti. Na stotine mladih došla je večeras kako bi čuli šta Sandžačka demokratska partija planira realizovati u okviru predizborne kampanje. Mnogima od njih ovo je bila smjernica kojim putem treba ići. Zadovoljstvo mi je bilo prisustvovati ovom skupu gde su govorili veoma bitni i značajni ljudi u ovom gradu.
čast mi je da je Forum mladih SDP-a otvorila vrata i meni, gde su prepoznali da svojim znanjem i svojim veštinama mogu doprinuti što bolji položaj mladima u ovoj situaciji i u ovoj sredini. Na kraju radnog sastanka prisutnima se obratio lider i osnivač Sandžačke demokratske partije Rasim Ljajić. U svom govoru je istakao da je lista SDP Husein Memić najmlađa, sa najboljim ljudima koji samo ljudski idu da pobjede. Naglasio je važnost provjere podataka u posebnom biračkom spisku, kao i realizaciju predizbornih aktivnosti bez korištenja zapaljive retorike. Mladi, ambiciozni, dokazani ljudi koji čine listu, garancija su da je takva kampanja ogledalo politike umjerenosti i srednjeg puta. Ja lično ću da dam sve od sebe. Za 10 dana počinje popis stanovništva u Srbiji. Načelnica Odeljenja za popis stanovništva Ljiljana Đorđević podsjeća da su po zakonu o popisu svi građani dužni da daju tačne i precizne odgovore na pitanja popisivača. Pitamo za pol, starost, obrazovne karakteristike, migratorne, gde ste se rodili, dakle ste se doselili, ako ste se selili, ekonomsku aktivnost, za decu ako pohađaju školu, koju školu pohađaju, nacionalna pripadnost, veroispovest, maternji jezik i ostalo. To su pitanja za lica. Pored toga, popisuju se i stanovi, popis stanovništva, domaćinstava i stanova. Za stanove se prikupljaju osnovni podaci, kolika je površina stana, da li je stan opremljen instalacijama, na kom spratu se nalazi, koja je godina izgradnje. I ta pitanja se postavljaju da bismo sagledali kakav nam je stambeni fond kojim raspolažemo. I za domaćinstva, kada se popisuju domaćinstva, onda se postavljaju pitanja o srodničkim odnosima, ko je tu nosilac domaćinstva, ko je kome šta, da vidimo porodice, da izvučemo iz tih podataka i porodice koje izvedeno obeleži. Situacija sa koronavirusom nikada nije bila globalno povoljnija, ali ipak treba biti oprezan. Pravu informaciju da li će biti nekog novog talasa znaćemo za mjesec i po dana, izjavio je epidemiolog dr. Predrag Kon. Dodao je da se sada nalazimo u situaciji kada kod nas počinje jesen, a na južnoj hemisferi proleće, i da je to trenutak kada virusi mogu da se menjaju i da se sele iz jedne u drugu hemisferu. Ta selidba virusa će se desiti i pratit ćemo šta se dešava u oktobru i novembru, jer tada ćemo videti da li će biti porasta ili ne. Ono što je bitno reći da treća nedelja posle početka škole nije došlo do porasta u svim uzrastima, došlo je do nekog porasta u dečjoj populaciji, ali bez posebnog značaja. Dakle, sve u svemu, situacija nikad globalno nije bila povoljnija, jer se ne pojavljuje nova varijanta. U trenutku selidbe teško je očekivati, nije nemoguće, dakle, teško je očekivati da se pojavi. Ona se obično pojavljuje kao nova varijanta u područjima gde virus potpuno slobodno cirkuliše, gde nema kolektivnog imuniteta, i kako vidimo, pošto je cirkulacija sve manja je i verovatnoća za pojavu nove varijante.
Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac potpisao je ugovore sa 11 autora akreditovanih seminara u oblasti obrazovanja koji će biti realizovani u naredne 3 godine uz podršku Regionalnog centra za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju. Želim da izrazim veliko zadovoljstvo što smo mi danas ovde u gradskoj upravi u prisustvu gradonačelnika grada Novog Pazara i njegovih saradnika ispromovisali našu prosvetnu elitu na lokalnom nivou koja je uspela da akredituje 11 seminara stručnog usavršavanja kod Ministarstva prosvete Vlade Republike Srbije. Želim da izrazim zadovoljstvo što će naši prosvetni radnici imati više besplatnih, uslovno rečeno da kažem, seminara koji će im pomoći na njihovom putu profesionalnog razvoja, dostizanja nivoa znanja za vreme u kom mi živimo i ispunjavanja zakonske obaveze kada je u pitanju stručno usavršavanje. A u okviru obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti u osnovnoj školi Destanka Maksimović u Novom Pazaru održana je radionica za učenike 4. razreda. Pošto je slogan Krećimo se Evropske nedelje mobilnosti, onda ćemo mi u skladu sa tim sloganom obaviti jednu šetnju do rekreacijenog centra. Ovo nije prva aktivnost kojim se obeležava nedelja mobilnosti. Da, ovo je jedna od nizu škola gde smo sproveli ovakve radionice i koje su sprovedene jako uspešno. Vrlo smo zadovoljni, mislim da su i deca jako zadovoljna. Sprovođenjem svih ovih aktivnosti maksimalno su učestvovali, što ne sumnjam i da će i danas isto tako biti, ako ništa bolje, ništa manje. Širom sveta, 21. septembar se obeležava kao Međunarodni dan mira, u znak jačanja mira među državama i narodima. Ovaj datum uspostavila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1981. godine. 20 godina kasnije, 2001. rezolucijom Ujedinjenih nacija, 21. septembar određen je danom nenasilja i prekida neprijateljstava na globalnom nivou, čime je potvrđen značaj obeležavanja ovog datuma. A u sklopu obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije i slave vatrogasaca spasilaca, Odeljenje za vanredne situacije u Novom Pazaru organizovat će sutra od 10 do 12 sati prezentaciju materijalno-tehničkih sredstava. Prezentacija će biti održana na platovu ispred Vatrogasnog doma u ulici Miodraga Jovanovića i bit će otvorena za sve građane. U Sandžaku sutra jutro hladno, tokom dana promenjivo i sveže u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 9, najviše od 14 do 18 stepeni. U Novom Pazaru promenjivo oblačno i blago toplije tokom dana. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna do 16 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.